U petak 29. novembra biće 73 dana od hapšenja Aleksandra Obradovića i 47 od kada mu je kućnim pritvorom ograničena sloboda kretanja. Kako se navodi u saopštenju organizatora protesta, Vladimir Gajić, Aleksandrov advokat, izjavio je da je njegov klijent u pritvoru bez jednog dokaza, jer u istražnim spisima Odeljenja za visokotehnološki kriminal ne nalazi se nijedan dokaz protiv Aleksandra. Gajić je dva puta podneo predlog da se njegovom klijentu ukine mera kućnog pritvora, ali sudija je predlog ignorisao i mera može da traje sve do pravosnažnog okončanja postupka, a kako suđenja kod nas traju od 3 do 5 godina, Aleksandar bi isto toliko mogao da ostane zatočen. Gajić ističe da njegov klijent nije osumnjičeni, nego zarobljenik ovog režima. Aleksandru će na Gradskom trgu pružiti podršku Gordana Marković-Savović, članica predsjedništva Srpskog pokreta Dveri, Dobrica Veselinović iz inicijative Ne davimo Beograd, Nikola Jovanović, potpredsjednik Narodne stranke i Moma Kovačević, student i član pokreta 1 od 5 miliona. U saopštenju organizatora se navodi da se ne sme dozvoliti da Aleksandar ostane zatočenik. Pozivaju sugrađane da pokažu solidarnost, da se stane uz Aleksandra i da njegova pobjeda bude pobjeda svih savjesnih i odgovornih građana. Protest i potpisivanje peticije na Gradskom trgu je u petak 29. novembra u 18 sati.